U Goliji, gdje je bio epicentar zemljotresa, pričinjena je materijalna šteta, popucale su kuće, štale, oštećeni krovovi. Zbog odrona koji je prouzrokovan zemljotresom, do ranih jutarnjih časova za saobraćaj je bio zatvoren put prema graničnom prijelazu Krstac. Jačina ovog zemljotresa u hipocentru iznosila je 5,3 jedinice Richterove skale, što odgovara epicentralnom intenzitetu od 7 stepeni Merkalijeve skale. Žarište ovog zemljotresa locirano je na dubini od 14 km i ovaj zemljotres u epicentralnom području je mogao izazvati materijalne štete. Mogu da vam kažem da je ovo zemljotres koji se desio na granici Crne Gore, u pograničnom području Crne Gore, Bosne i Hercegovine. To je seizmogena zona Bileće i Pive, negdje tu na granici, i ova seizmogena zona u prošlosti je generirala zemljotrese negdje od jačine 5,4-5,5 jedinica Richtera. Pa ova serija zemljotresa nam govori da je došlo do pobuđivanja seizmičnosti na našem području i širem regionu. Zemljotres jačine 3,1 stepen Richterove skale registrovan je jutros i na području Gacka u 4 sata i 14 minuta, a drugi u 7 sati i 34 minute magnitude 3,0 sa epicentrom u Bileći. U Bileći za sada nije prijavljena šteta nakon jakog zemljotresa koji se osjetio u Hercegovini, ali danas neće biti nastave u dvije osnovne i srednjoj školi, niti će raditi vrtić, rečeno je u civilnoj zaštiti. Zemljotres iz magnitude 5,4 Richtera osjetio se na širem području Bosne i Hercegovine. Također na području Crne Gore je zabilježena serija naknadnih potresa, što u principu ukazuje na smirivanje tla. Međutim, to ne znači da je isključena mogućnost, odnosno pojava novih zemljotresa veće magnitude. Zemljotres jutros oko 4 sata osjetili su i građani Sarajeva. Malo sam osjetio, ali nisam puno se prepuo, a osjetio je svak, nema ko nije. Kad je to uzdrmalo, ja sam jedan skočio, žena je spavala u drugoj sobi. Hajde, rekao da dođem do nje, jedva sam došao, ljulja me baca. Baš je bilo strašno, ja ne pamtim, imam godina, ali ne pamtim da je to ovako baš bilo odavno. Nisam ništa, ustao malo, gledao, svirlo se, lego. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda poručili su građanima da budu oprezni u narednom periodu, te da u slučaju zemljotresa postupaju u skladu sa preporukama nadležnih uprava civilnih zaštita.